Kravatni čvor služi za povezivanje krajeva gurtne. Dvije strane gurtne možemo razlikovati po šarama koje su na njima iscrtane. Čvor započinjemo tako da na prvi kraj gurtne vežemo jednostavnu šesticu. Gurtnu zatim promlačimo kroz ruku do njezinog drugog kraja. Drugi kraj zatim plošno prislonimo uz prvi, pri čemu pazimo da se iste šare dodiruju. Drugi kraj gurtne zatim promlačimo plošno uz prvi, sve dok ne izađe na drugu stranu čvora van. Pazimo da se u čvoru gurtna nigdje ne lomi, nego da lijepo teče kroz čvor. Čvor na kraju dobro zategnemo. Čvor smo dobro vezali ako gurtna stvara krug bez uvrtanja, te ako su repići na svakom kraju dugi 3 do 4 cm. Pogledajmo to još jednom. Vežemo šesticu. Ostavljamo repić, odobljeno dugačak, i tražimo drugi kraj gurtne. Preslonimo šaru u šaru, te gurtno promlačimo kroz čvor, sve dok ne izađe na drugu stranu van. Pritom gurtne se moraju pomoćno dodirivati. Pazimo da se gurtno unutar čvora nigdje ne lomi i osiguravamo da je repić dovoljno dugačak. Čvor dobro zategnemo. Ovo je dobro napravljeno zbog toga što se gurtna nigdje ne uvrće. I to je to.